I u treći dan bi svadba u Kani Galilejskoj, i onde beše mati Isusova. A pozvan beše i Isus i učenici njegovi na svadbu. I kad nesta vina, reče mati Isusova njemu: nemaju vina. Isus joj reče: što je meni do tebe, ženo? Još nije došao moj čas. Reče mati njegova slugama: što god vam reče, učinite. A onde beše 6 vodenih sudova od kamena, postavljenih po običaju jevrejskog čišćenja, koji uzimahu po 2 ili po 3 vedra. Reče im Isus: napunite sudove vode, i napuniše ih do vrha. I reče im: zahvatite sada i nosite kumu. I odnesoše. A kad okusi kum od vina koje je postalo od vode, i ne znadaše otkuda je, a sluge znadahu koji su zahvatali vodu, zovnu kum ženika i reče mu: svaki čovjek najprije dobro vino iznosi, a kad se opiju onda rđavije, a ti si čuvao dobro vino doslije. Ovo učini Isus početak čudesima u Kani Galilejskoj i pokaza slavu svoju, i učenici njegovi verovaše ga. Potom siđe u Kapernaum, on i mati njegova, i braća njegova, i učenici njegovi, i onde stajaše nemnogo dana. I blizu beše Pasha jevrejska, i iziđe Isus u Jerusalim. I nađe u crkvi gde sede oni što prodavahu volove i ovce i golubove, i koji novac menjahu. I načinivši bič od uzica, izgna sve iz crkve, i ovce i volove, i menjačima prosu novce i stolove ispremeta. I reče onima što prodavahu golubove: nosite to odavde i ne činite od doma oca mojega doma trgovačkoga. A učenici se njegovi opomenuše da u pismu stoji: revnost za kuću tvoju izjede me. A Jevreji odgovarajući rekoše mu: kakav nam znak pokazuješ da to možeš činiti? Isus odgovori i reče im: razvalite ovu crkvu i za 3 dana ću je podignuti. A Jevreji rekoše: 46 godina građena je ova crkva, i ti za 3 dana da je podigneš. A on govoraše za crkvu tela svojega. A kad ustaje iz mrtvih, opomenuše se učenici njegovi da ovo govoraše, i verovaše pismu i reči koju reče Isus. A kad beše u Jerusalimu na praznik Paski, mnogi verovaše u ime njegovo, videći čudesa njegova koja činješe. Ali Isus ne poveravaše im sebe, jer ih sve znadaše. I ne trebaše mu da ko svedoči za čoveka, jer sam znadaše šta beše u čoveku.